الله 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 الله. من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Mi ćemo uz Allahovu pomoć, budući da je Ramazan blizu, a tu su i mjeseci Ređep, u kome se trenutno nalazimo, i također Šaban koji je posle njega, pa ćemo iskoristiti nešto u ovim našim druženjima da govorimo u vezi s ovim mjesecima, mislim konkretno na Ređep i na Šaban, o tome ćemo govoriti sutra, inšallahu teala. A danas ćemo nešto govoriti o propisima itikafa, budući da dosta ljudi planira u Ramazanu biti u itikafu, pa je nužno poznavati te propise, a i za one koji ne planiraju, čovjek, islamski učenjaci kažu, čovjek koji nikada nema nisab, niti je imao, niti očekuje da mogao imati, da mu je lijepo da poznaje propise zekijata. Pa nije problem da čovjek poznaje propise iako ne planirao nešto, a možda bude podstrek nekome da i ovaj sunnet jeli praktikuje. A bit će prilike da govorimo i o općim predavanjima, možda koja su vama lakša za slušati, jer naučna predavanja su malo napornija, međutim, naučna predavanja daju pravi rezultat. Naučna predavanja daju šta? Pravi rezultat, jeste, i znanje. Ovo je nešto, opće predavanje, nešto površno. Kao kada čovjeka uslika, rendgen ga uslika i kažu ne možemo mi kazati na osnovu ovoga ništa dok ne bude šta. Dok ne uradimo gastroskopiju. I onda ti vidi tako šta je. To ti je znači znanje precizno, detaljno. To je znači to naučno znanje koje jeli koje zna biti ponekad malo teško za ljude, međutim mi ćemo to pojednostaviti maksimalno tako da upoznamo se sa osnovnim propisima koji stiču itikaf. Itikaf je u stvari odvajanje, izoliranje čovjeka u džamiju s nijetom ibadeta, s nijetom pokornosti uzvišenom Allahu azza wa džel. Itikaf se spominje u Kur'anu. Spominje ili ne spominje? Šta mislite? Spominje. Spominje. Ima li drugo mišljenje? Što se želi da zvuči? Spominje se. Spominje se u suri Al-Bekara. وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ. Dok se nalazite u itikafu u džamijama. Pa itikaf spomenut u... Međutim, nemamo ni jedan hadis vjerodostojan koji govori o odlikama itikafa. Da imaš posebnu nagradu, zašto? Za itikaf. Ali je dovoljno to što je itikaf spomenut šta? U Kur'anu kao ibadet. Mi nemamo ni jednog vjerodostojnog hadisa koji govori o odlikama kurbana. Kakva ti nagrada pripada da ako zakolješ kurban. Ali je Kur'an spomenut u Kur'anu. Vesalli li rabbike u anhar. I poslanik sam to radio. I to je dovoljno. Iako ne poznavali odliku ili posebnu nagradu za klanje kurbana, mi ćemo šta? Praktikovati to, jer je to sastavni dio vjere. Pa nije nužno da mora biti spomenuta odlika za svaki šta? Za svako djelo koje čovjek jeli, učini da mora biti spomenuta, znači posebna odlika. Pa i tako po pitanju etikafa nemamo
dokaza koji govori o posebnim vrijednostima itikafa, ali imamo da je poslanik sam boravio u itikafu i da je boravio u svakom Ramazanu 10 dana, a one godine kada je vratio sa svome gospodaru, Rasulullah s.a.v. boravio je 20 dana. I najbolji itikaf je u zadnjoj trećini Ramazana. Kako kaže Aisha, poslanik s.a.v. je boravio u itikafu zadnjih 10 dana Ramazana, sve do ga nije usmrtio uzvišeni Allah azza wa jalla. A kada bi propustio ovaj boravak, onda bi boravio 10 dana u mjesecu Ševalu. Nadoknadio bi to što je bilo u Ramazanu, pa bi boravio 10 dana zadnjih u mjesecu Ševalu. Itikaf je sunnet onome ko želi da boravi, osim ako se čovjek obaveži, pa kad bi se obavezao da nešto učini, da zavjet da uzvišenom Allahu da će boraviti u itikafu, onda bi to morao šta? Jer čovjek, znači, ako se zavjetuje na jedan ibadet koji mu ostavi nije obavezan, onda je dužan da ga izvrši. I zato čovjeku nije lijepo da se zavjetuje, naročito zavjetom koji rezultira, ako smijem kazati, protuuslugom. Možda nije izraz najadekvatniji. Allahu dragi, ako izliječiš moje dijete, ja ću, ne znam, podijelit ću sedake toliko i toliko. To nije dobro da čovjek tako čini. To je, znači, čovjek treba uraditi nešto od ibadeta što može bez zavjetovanja, a ako se zavjetuje, onda ne treba tražiti nešto, znači, da mu se desi od onoga što očekuje ili što bi volio, jeli, da ga snađe. Itikaf može biti samo u džamijama. Uzvišeni Allah kaže: "Entuma akifune fil mesađid", dok ste u itikafu u džamijama. Što znači da itikaf ne može biti u kućama, ne može biti u nekakvim halama. Ma hala jedna posebna i 10 ljudi dogovori, hajmo mi u halu, ima jedna prostorija lijepa, ili iznajmimo sebi lijep stan, prostran stan, ima dnevni boravak veliki, možemo sjediti tu po vas dan, učiti Kur'an, i ne može. Itikaf mora biti šta? Mora biti u džamiji. Ciljano, znači da bude u Allahovoj kući. I nema boljeg mjesta od za poučavanje i učenje Allahove vjere od Allahove kuće. I kada je taj bereket iz kuća Allahovi prenešen na fakultete, tada se dešava ono što se dešava. Pa je to službeno, poučavanje službeno, dođe čovjek službeno, službeno da svojih 40 minuta ispriča, ne znam, sve je službeno postalo. Ne kažemo da nema koristi, međutim, na tim fakultetima, Bože sačuva, ima koristi velike, ali ta bi korist bila sigurno kudi kamo veća i plodonosnija da je u Allahovim kućama. Jer u bereket koji je u Allahovim kućama ne može se nadobjesti ničim drugim. Dobro, što ne bi mogao u kućama? Itikaf. Što ne bi mogao u kući? Da bude i da se u kućama boravi u itikafu. Poslanik sa osam boravi u džamiji. Nakon toga dolaze njegove žene i boravile u džamiji. I nije potvrđeno da iko od nje boravi u kući. Ali ženi lakše boraviti u kući u itikafu ili u džamiji. Definitivno u kući. U kući njenoj. Za nju je to čednije i lakše i jednostavnije. Međutim, ne može nego šta. To je bilo, znači, poznato da se samo čini u džamijama. I može se biti u itikafu u svim džamijama. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: "Entum akifune fil mesađid." A vi, dok se nalazite u itikafu u džamijama. Imamo mišljenje manjinskog dijela islamskih učenjaka koji kažu da itikaf može biti samo u 3 džamije. U Mekki, u Medini, u Bejtul Maktisu, Mesjidul Aksa. Da ne može itikaf biti u drugim džamijama. Ima hadis Hudejfe u tom smislu. Učenjaci koji su ga prihvatili, ali to je, znači, manjina.
pravnika, apsolutna većina učenjaka kažu da su to riječi Huzejfe i da je čovjeku dozvoljeno da bude u itikjafu u bilo kojoj džamiji. Ženama je dozvoljeno da budu u itikjafu uz dva šarta, dva uvjeta. Ajša radijallahu ta'ala kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme bio 10 dana u itikjafu u Ramazanu, zadnjih 10 dana, pa je Ajša tražila od njega dozvolu, pa je dozvolio joj da dođe u itikjaf. I kaže, bio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u itikjafu zadnjih 10 dana u Ramazanu, sve dok ga uzvišen Allah nije usmrtio, potom su posle njega boravile njegove žene. Pa žena boravi u itikjafu po dva uslova. Prvo, da joj muž dozvoli. Ili staratelj. Je li djevojka koja nije u bračnoj vezi, znači ona će pitati babu, je li tako? Ili već koja je odgovoran za nju. Ima, znači, ovaj staratelja i traži dozvolu, jer je Ajša tražila dozvolu od poslanika, salosaname, znači da boravi u itikjafu. Pa je, nakon toga su došle i druge žene, došla je Hafsa i došla je Zeynep nakon toga, ili koji je već došao od žena poslanika, salosa name. Pa kad je vidio Allahu poslanik, došla je Ajša, pa potom Hafsa, pa Zeynep, kaže, al birre turidne, kaže, dobročinstvo hoćete? Pa je spakovao svoj šator i prekinuo svoj itikjaf. Jer se je pobojao čega? Da one ne dolaze iskreno u itikjaf, nego dolaze radi bližine poslanika, sa osanem i malo i ljubomara proadla, ili tako? Poslanik u itikjafu, i Ajša došla da bude sa njim. I ti sa 10 dana, pa i mi bismo bile tu negdje u blizini. Jel tako? Pa su došle, pa je poslanik spakovao svoj šator, koji je imao unutra, doćemo do toga, ovaj hukmi propis toga, pa je ušao u svoju kuću i nije te godine bio u itikjafu. Nego je htio, znači, da to bude ihlas, i da bude ovaj i da bude dozvola od poslanika, jer nisu tražili dozvolu. One kad su došle, kaže, šta je to? Čiji je ovo šator? Čiji je ovo? Kaže, ovo je sad Zeynebino. Pa je spakovao i prekinuo svoj itikaf. Sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Kaže, dobročinstvo želite? Ma, ene bima itikaf. Kaže, ja nisam više u itikafu. Ja nisam više u itikafu. Dobro. Ima li muž pravo da ženi, da joj prekine njen itikjaf? Ima pravo ako itikjaf nije obavezan. Ako nije itikjaf zavjeta i slično tome, onda, znači, imao bi pravo da traži od nje da prekine, u protivnom treba ispoštovati, znači, ono na što se je zavjetova. I drugi uvjet jeste da nema u njenom izlasku i boravku u džamiji, da nema nikakve fitne, da nema nikakve opasnosti po nju i da se time neće napraviti njenim boravkom nered. Jer gdje bi bilo žena u itikjafu, bilo bi i, je li tako, odmah veći broj muškara zolazi u itikjafu. Što je musibet. A danas načini komunikacija stupanja u kontakt su brojni, pa ako bi u tome postojala opasnost, onda, znači, žena ne bi trebala dolaziti, jer ona dolazi radi ibadeta, a ne dolazi tu da bi bila predmet, jel tako, gledanja, razmišljanja o njoj, gdje je, šta je, stupanja u kontakt i slično tome. Je li uslov da čovjek kada boravi u itikjafu da mora postiti? Ili može bez posta? Čovjek ne može postiti u Ramazanu. Šećeraš, ne znam, pije ljekove stalno, ali želi da bude u itikjafu. Može li biti u itikjafu bez posta? Predmet je razilaženje među islamskim učenjacima. Jedni učenjaci kažu post nije ispravan osim uz, itikjaf nije ispravno osim uz post. I ovo je stav imama Ebu Hanife i Malika, jedan rivajet od imama Ahmeda. I to sprenosi od Ajše, od Ibnu Abbasa, Ibnu Omara i od drugi.
Kažu poslanik je sa osanem boravio u itikjafu i nikada nije bio u itikjafu, osim on šta? Postač. I nije potvrđeno da ikada bio u itikjafu, a da nije postio. I kažu, ajet u kome spominje itikjaf je od ajeta posta. Pa je spomenu, znači, u istom kontekstu. Pa se veže itikjaf za šta? Za post. Ajša radijallahu anha govorila, sunnet je da osoba u itikjafu da ne obilazi bolesnog, niti da prisustvuje dženazi, niti da dotiče svoju ženu, niti da se naslađuje njenim tijelom i da ne izlazi iz itikjafa osim ako je nužna potreba i kaže nema itikjafa osim ako osoba posti. I ovo je ispravan rivajet od Ajše radijallahu ta'ala anha. Druga skupina učenjaka kažu da može biti u itikjafu sve bez posta. I to je stav imama Šafije i jedan rivajet od imama Ahmeda. I spominje se od Alije od Ibnu Mesauda radijallahu ta'ala anhuma. Kažu, Omer radijallahu anhu je rekao poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, ja sam se zavjetovao, Allahu poslaniče, da ću boraviti jedno večer u itikjafu u Mesjidul Haramu. Pa mu kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ispuni svoj zavjet. Može li ovo biti dokaz da ne treba postiti? Ja sam se Allahu poslaniče zavjetovao da ću boraviti jednu noć u itikjafu u Mesjidul Haramu, kaže ispuni svoj zavjet. Kako ovo može biti dokaz da ne treba postiti dok se u itikjafu? Fin. Bio. Kako? A se posljedna, kada je poslanik sam bio tkav, ko bio Ramazan, da se odnosi imao da na Ramazan, da to će ti kao... Onaj kod tebe sluša, kada će dokaz, on neće to prihvatiti, to pretpostavlja se. Me kaže, moraš mi to, nema pretpostavki. Onaj ko se raspravlja s tobom, kako zna, biti nezgodan. A mora da se tretira kod dokaz. Ha? Mi govorimo, može li ovaj hadis biti dokaz da čovjek može boraviti u itikjafu bez posta? Može. Kako? Šta ako se zavjetuje? Zako se zavjetuje? Nije se zavjetovo kad? Nije spomenuto da treba postiti. Ovo nije spomenuto da treba postiti. Ovo je veći šaret, ali ima u hadisu nešto drugo puno jače. A to je, on kaže, Allahu poslaniče, ja sam se zavjetovao da ću boraviti jednu noć. A noć nije vrijeme posta. Ja sam se zavjetovao da ću boraviti jednu noć u itikafu. A noć nije vrijeme kada može šta? Postiti. Znači, ja mogu biti u itikafu, a nisam nikako šta? Postio. S te strane, znači, jer ponekad, pazite, argument može biti ispravan. Ali ne može biti, argument je dokaz, sahih, ne može biti ispravniji, ali ne može biti dokaz. Jel u redu? Ne može biti dokaz. Neko kaže, dobro, daj mi dokaz da čovjek kada pusti svoju ženu tri puta u jednom međlisu, da se desila tri razvoda. Ima, kaže, dokaz. Šta je dokaz? Kaže uzvišeni Allah, kaže u Kur'anu, jes elunak janil enfal. Pitaju te o ratnom plijenu. Je li to dokaz? Je li dokaz ili nije dokaz? Kakve veze to ima sa razvodom? Argument je sahih, bez sumnje, Allahove riječi, najispravnije. Međutim, ne može biti dokaz. Pa kad spomeneš dokaz, moraš kazati kako ti dokazuješ tim argumentom. Jel u redu? I to se zove vodžhul istidlal. Kod fakija kažu vodžhul istidlal i način na koji mi dokazujemo ovim je sljedeći. Pa ti pojasni kako je hadisom dokazao šta? Ono što te, u šta te ubjeđuje, u šta smatra on prioritetnim i tako dalje. I navodi se da je poslanik, kada je prekinuo itikjaf, da je bio nakon toga u itikjaf, u nekim rivajetima se navodi prvi 10 dana u mjesecu
ševalu. Nadoknadio je šta? Ramazanski. Može li ovo biti dokaz? Da ne treba post za itikjaf. Znam ja da ste vi umorni, došli ste s puta iz daleka, ali malo da vas razbudimo. Kako može biti dokaz? Zato što nije u Ramazanu. Dobro, znači on je poslanik, je sallallahu alejhi ve sellem, ostavio, prekinuo u Ramazanu šta? Itikjaf, i to je nadoknadio odmah nakon toga prvih 10 dana u mjesecu Ševalu. Može li taj hadis biti dokaz da se može u itikjafu biti bez posta? Ne može, zato što se posti naredni 10 dana da se nadopuni Ramazan. Ako je neko nešto ostavio? Prvi dan Ševala je Bajram. Može li se postiti na Bajram? Jel u redu? Znači, ne možeš postiti na Bajram. A on je bio prvi 10 dana šta? Pa znači, prvi dan nije šta? Nije postio definitivno. Jer je došlo od Isu Omara da je, jel tako, zabranjeno da je poslanik zabranio se posti dva dana. Nemojte kazati prva dva dana Bajrama. Toga nema. Znači, prva nema prvi dan Bajrama. Ne možemo kazati prvi dan Bajrama, nego kažemo dan Bajrama. Jer nemaju tri i četiri dana Bajrama, nego jedan je dan Bajrama. Bajram ima samo jedan dan. Prvi Ševal i deseti Zulhidže. To su Bajrami. To poslije toga što neko prvi, drugi i treći dan Bajrama je... To, možeš kazati treći dan poslije Bajrama, nije problem. Ali treći dan Bajrama to su uveli ovi što vole da odmaraju. Pa vole da ima, je li tako, da ima odmor 3-4 dana, pa kaže četvrti, kakav četvrti dan Bajrama? Ko je to rekao da ima 4 dana Bajrama? To su dani tešrika posle Kurban Bajrama. To su posebni opet dani koji imaju posebne propise i na hađu i tako dalje. To nema veze sa Bajramom. Ne možeš ga nazvati Bajramom. U smislu da je on praznik kao i deseti šta? On jeste Bajram u smislu da ima posebne propise, na ti se dane neće postiti, ljudi neće postiti dan, međutim nije on Bajram koji je vezan za Kurban Bajram i koga ti je u protivnom i petak je Bajram sedmični muslimana. Ali se ne može znači nazvati, jeli, ne može se nazvati Bajramom u smislu da je to prvi, drugi i treći dan Bajrama isto, to je, ne, prvi dan je Bajrama i to je. A nakon toga što dozvoljeno klati kurbane, to su opet drugi propisi. I prenosi iz Ibn Abbas rekao, pripisujući to poslaniku, salasaleme, muatekif, onaj koji u tikjafu, kaže, nije dužan postiti osim ako se obaveže. I ovaj hadis je neispravan. Znači, postoje argumenti, dokazi s jedne i s druge strane, pokušavaju učenjaci dokazati da čovjek može šta? Biti u tikjafu bez posta i da može biti sa, da bi morao postiti. I ovo nas uči, nije bitno ovo samo pitanje, razilaženje je veliko među učenjacima i znači Allahu alem, preče je postiti u itikjafu. Preče je postiti, jer nije potvrđeno da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, bio u itikjafu i da nije postio. Međutim, da kategorički obavežemo i kažemo mora se postiti, to bi znači bio predmet, jeli, oko koga bi se dalo diskutovati. Ali čovjeku bitno da shvati i da razumije da određena pitanja u fikhu, da se ulema razilazi oko njih i da ima široko grudnost prema drugim ljudima. Znači, da ne bude kako on meni danas došao ovdje čovjek, sjeli, kaže on meni, ima, kaže, neki ljudi mi, kaže, pri sebi novotarija. Dobro, kakve su novotarije? Pa kaže, ne izgovaraju amin na glas. Kaže mu, čko živ bio, Allah te reko poživio. Hoće li on pitao mene, smije li njega proglasiti novotarom? Smiješ ga objesiti, da visi negdje, za primjer. Čekaj, Allahov robe. To je pitanje fiksko, ulema se razišla oko njega, imamo dvije skupine učenjaka i svaki od njih imaju svoje argumente. Ti kažeš tu prioritetnije mišljenje to i to. Novotarija i onaj ko se proglašava novotarom, kako kaže šejhul islam Ibn Tejmije, men halefe el kitab el mustebin, wal sunnete el mustafida, ju'amelu mu'amelete ehlil bida. Kaže onaj ko se suprostavi jasnom Kur'anu, jasni ajeti. I hadisima koji su došli brojni o nečemu, jasni hadisi, postoje dokazi sunneta i tako dalje,
Kaže, to je čovjek koji je novotar. A došli argumenti s jedne i s druge strane, pa učenjaci i štihadi, pa ovi odabrali jedno mišljenje, pa drugi odabrali. Ne može tako novotar i pomnožiti čovjeka sa nulom i proglasiti ga novotarom zato što se razišao s tobom u fikskom pitanju. To je neprihvatljivo. To nikad niko radio nije od učenjaka. To rade samo ljudi kome je cilj da nekome iskopa nešto iščačka, da se on raziđe sa njim i da ga proglasi novotar. E tako je ovo pitanje ovdje. Post je, kažeš, kod mene je preče, ispravnije, bliže je argumentu da treba ili da ne treba i slično tome. Ali proglašavati ljude novotare zbog toga što se raziđeš sa njim u fikskom pitanju oko koga se razišao velikani našeg ummeta, to je musibe, to je nedaće. To je direktno vrijeđanje znači naših velikana, a to je neprihvatljivo, jeli, i to je krajnje neprihvatljivo. Koliko se najmanje mora provoditi u itikafu, odnosno koliko čovjek najmanje mora biti u itikafu? Većina islamskih učenjaka nije odredila donju granicu, odnosno najmanje koliko čovjek mora boraviti šta? U itikafu. Kod većine pravnika možeš boraviti u itikafu koliko želiš, bez određenja, dok Imam Malik kaže mora se biti dan i noć, a u nekim rivajetima 3 dana i 3 noći. I ovdje je isto razilaženje, jer nije u hadisima došlo jasno precizirano koliko, znači čovjek mogao ući u itikaf 2 sata i izići napolje. Ima nagradu to što je ušao, ima nagradu toliko koliko je bio itikaf, to ima nagradu. Međutim, ovdje ima pretjerivanje. Ja sam jedne prilike jednog čovjeka upozorio u itikafu, malo izidje napolje priča na telefon, malo izidje priča na telefon. I ja ga za ruku, rekao, živ bio, rekao, šta radiš to? Kaže, ja sam uslovio, kaže, tako sam kare nanijetio, kad uđem, kad izđem iz džamije, izlazim iz itikjafa. Ono izđe tamo, razgovara sa poslovnim partnerom, sa, ne znam, komšijom, s kim priča, nije bitno, i opet se vrati unutra itikjaf, dok ne zazvoni telefon. I kad zazvoni telefon, on je opet, jel, pa živ bio, ugasi ga. Ugasi ga taj dan, ili odgovaraj porukama, sjednu džamiju, odgovaraj porukama, jel tako? Međutim, na takav način to je pretjerivanje. Bez obzira i čak i da uzmeš mišljenje većine učenjaka nije kazala ti dođi ispred džamije, izlazi napolje, jel tako, ulazi i izlazi, kad god uđeš u džamiju, 10 minuta imaš itikaf, kad iziđeš nemaš i, znači, nego, iako nisu odredili krajnju granicu, međutim, čovjek bi trebao, znači, da zna da je u pokornosti stvoritelja za ođeli i da na takav način nije to primjerno da čovjek tako se pokora gospodaru na 5 minuta itikjafu, na 2 minute, možeš ući samo dok si prešao prag, zazvoni telefon i opet ti napolje ideš. Provedeš više u dvorištu nego što ćeš provesti u itikjafu. Uglavnom, neki učenjaci kažu, koji kažu dan i noć, kažu Omer se zavito da će povesti dan, u jednom se kaže dan, u drugom noć u itikjafu, kažu to obuhvata dan i noć, i to je najmanja granica što je došla šta? Za itikjaf. Nije došlo manje od toga. Pa se treba držati. Nema sumnje da bi bilo najbolje se držati onoga što je došlo. Ali opet obavezati ljude, znači da mora biti, da on ne može biti, ne znamo, itikjafu, 7-8 sati, pa da iziđe, ne bi bilo jasnog argumenta kojim bi ga mogli, znači, obavezati. Kada čovjek ulazi u itikjaf? Kod većine učenjaka čovjek ulazi u itikjaf neposredno pred akšam 20. dana čega? Ramazan. Ulazi, znači, u itikjaf prije akšama, tako da ga ezan akšamski zatekne, a on šta? U džami. I da bi odmah mogao, znači, od zalaska sunca da Bogo nijeti šta? Itikjaf. To je kod većine islamskih učenjaka. Imamo i ovo je stav učenjaka 4 pravne škole i drugih. Imamo mišljenje i drugo kod islamskih učenjaka, a to je da čovjek da ulazi u itikaf posle sabaha. I ovo je stav Euzaije, Lejsa i Seurija, to su braću veliki imam. Euzaji, Lejs ibn Sad, Seuri, oni nisu ispod ove četverice. To je samo što Allah je dao ove četverice da su imali učenike koji su prenijeli njihovu mezhebe. A po pitanju znanja, to je otprilike možda jedan rang ili tu negdje, kada je u pitanju, znači, ištihad, to su velikani ovoga ummeta. Rahimehumullahu ta'ala. Pa, oni kažu, ne, ulazi se, kada? Posle sabaha. Znači, dođeš na večer, ne na večer dođeš na akšam, nego se dođeš na sabah i posle sabaha ostaješ šta?
u itikjafu. Kako to posle sabaha? Kažu mi imamo dokaz. Šta vam je dokaz? Kažu ima hadis Ajše, koji je zabilježen kod Buhari i kod muslima, da je kazala da bi poslanik, sa osam ulazio u itikjaf, zadnji 10 dana Ramazana, kaže, pa bi mu ja pripremila šator, pa bi klanjao sabah, potom bi ušao u njega. Imaju dokaz? Imaju. Ma dokaz. Kaže, ušli bi, znači u šator. Pa imate učenjaka koji su odabrali ovo mišljenje. Kažu, šta kažu? Ulazi se u itikjaf, posle sabah. Klanjaš sabah i od tad ulaziš u itikjaf. Međutim, ovo mišljenje nije jako. Ovo mišljenje nije jako. Naravno, viš kao skoliko nije jako, hadis kod Buhari kod muslima. Pa to je način dokazivanja hadisa. To je to. Način dokazivanja argumentom. Ovdje se u hadisu kaže, Ajša bi, kaže, ja bi njemu pripremila šator, on bi klanjao sabah i ušao bi u svoj šator. Znači li to da je tada ušao u itikjaf? Ne znači. On je mogu najveće ući u itikjaf. I proveo noć u ibadetu do sabaha, i nakon toga Ajša mu pripremila šator i on je posle toga ušao. Nigdje ne spominje se u argument, znači da je on šta ulazio u itikjaf posle sabaha. Ne kaže se u itikjaf bi ušao, nego u svoj šator koji mu je pripremljen gdje će on boraviti, jer čovjek ponekad u toj džami ili tako želi da ima malo te svoje intime, pa da je nečim ograđen, da ga ljude ometaju, pa je tu ušao. A nije, znači, došao, znači, od tog momenta da je stupio itikjaf i da je nijetio, jeli, itikjaf. Tako da je preče, ako se kaže zadnjih 10 dana Ramazana, onda bi to trebalo biti šta po pravilima računanja, posle akšama, ili tako zadnjih dana, i to je bliže argumentu. Tako da je mišljenje većine učenjaka, Allahu alem, da je ispravnije i jače, međutim, znači, druga strana nije, jel tako, nije bez dokaza. Što se tiče izlaska, izlazio bi onda kod jednih učenjaka, izlazi ujutru, ostaje do sabaha, klanja sabah i iz džamije ide na musallu. Iz džamije ide na musallu. Mi ćemo kada se džamije ide u džamiju. Tako. Jer kod njega se klanjaju bajrami u džamijama, jel tako? Bajram se ne klanja u džamiji nigdje na Dunjaluku, nego na jednom mjestu. A to je u? U Bosni. Nije u Bosni. U Mekki. U Mekki. U Mekki se klanja od Selefa. Praksa je da nisu izlazili na Musalu u Mekki. Medina, poslanik se izlazio na Musalu. I o tome imaju hadis, o tome je šejh Albani napisao zasebno jednu malu studiju. Rahimahullahu ta'ala. Izlazi se na musalu, to je sunnet. Međutim, ako se klanja u džami, bit će namaz ispravan. Ali je sunnet i ono što je bolje i preče, izaći napolje i klanjati ovaj, na musalni i taj bi sunnet trebalo oživjeti. Ovaj, međutim, jeli, stanje je tako kako jeste. Ovaj, dok smo kao studenti bili, izlazili smo uvijek sa našim učiteljima, šejhovima na musalu i na musali je znači, bila i hutba i na musali se klanjao znači, ovaj, namaz sljedeći sunnet poslanika Muhammeda s.a.v. Po drugom mišljenju, a to su većina učenjaka koji kažu da ulaziš u itikjaf kada? U vrijeme akšama. Kad zađe sunce zadnjeg dana Ramazana i oglasila nadležna institucija da je sutra šta? Bajram. I ti prekidaš sa svojim šta? Itikjaf. Ostaneš do akšama, klanjaš akšam i pokupiš svoje stvari, ideš kući. I onda dođeš na bajram, jel tako, od svoje, dolazeći od svoje kuće, jel tako. I to je ispravnije. Što je ispravnije? Molim? Do akšama. Do akšama. Stvari koje kvare itikjaf, prvo, izlazak iz džamije bez opravdanog razloga i bez nužne potrebe. Znači, čovjek izlazi iz džamije samo ko ima neodgodive nekakve potrebe. Imaš neodgodive potrebe i izlaziš iz džamije kao da čovjek kupi sebi hranu, piće, radi fiziološke potrebe, abdesti, mora izaći napolje, nema u džamiji nigdje tu abdestane, nego mora izaći negdje okolo, proći džamije, da ode, ne znam, vani da abdesti, slično tome, ima potrebu da se istušira nužno, je li tako?
ono što je, znači, potreba. Poslanik bi sa osvrame svojom glavom, nadnio bi svoju glavu na prozor, znači gdje je bio, i Ajša bi mu češljala kosu. Iz ovoga hadisa učenjaci zaključuju da izlazak dijela čovjeka iz kuće nije šta? Izlazak cijele osobe. Iz ovo se vežu drugi propisi. Ti kažeš, komši, vallahi ti neću u kuću. Vallahi ti neću u kuću naredni mjesec dana. I, ne znam, komšija u kući, kare, ti prolaziš komšu, kare, molim te, možeš mi dodati, evo, lopta malo mi ispala. I ti loptu uzmeš i kroz prozor i, i ušla je ruka gdje? U kuću. Trebaš ti se iskupiti? Si prekršio zakletvu? Evo ti se. Ovo je dokaz da nisi šta? Da ulazak dijela čovjeka u, nije ulazak šta? Pa znači da to rukom da ti ovaj, ili pružiš komši ruku, poselam, ja ste poselam, tad neću u kuću, rekao sam ti. Pa kaže, ušlo je pola ruke u kuću. Moraš bar nešto od iskupine dati. Za prekršenu zakletvu. Ne moraš ništa. Jer on nije ušao u kuću. Prst je dio čovjeka, ali prst nije šta? Nije čovjek. Je li u redu? Pa znači, može ponekad argumentima koji se tiču jedne tematike dokazuje šta? Nešto? To je odlika čega? Ko će mi kazati da mu Halim da poklon tamo iz onih svojih knjiga? Bravo, Allah te poživio. To. To je dokaz, to ti je dokaz da je poslaniku dat, znači, sveobuhvatan jezgrovit govor kojim šta? Kad kaže nešto, ide, obuhvata jedno pitanje i drugo pitanje i treće pitanje i ne ograničava se na šta? Ja i ti kada nešto kažemo, tiče se toga što smo kazali, pitanje koliko je ispravno. Da neko dođe da to pođe ovaj, do filtrirati pođe, pitanje šta bi ostalo toga. A poslanik, salasarme, kada kaže, to je govor sa malo riječi i kaže, jedno pravilo kaže i ono se odnosi na stotine mesela i pitanja u šarijetu. Dobro. Šta smo kazali? Da ne smije izlaziti iz džamije osim uz ako ima potrebu. Pa neće izlaziti iz džamije ovaj, ni da posjeti bolesnika, ni da prati dženazu, ostaje. Neki učenjaci kažu, ako bude ulazio u džamiju, kad ulazi u itikaf, da uslovi, ako mu preseli komšija da će mu ići na dženazu i tako dalje, kao na hađu. Iştirat. Međutim, ispravno je da čovjek ne treba, znači, ići, da čovjek ne treba ići i izlaziti napolje, znači, osim za ono što je nužno i što je neodgodivo. Isto tako intimni odnos kvari etikaf. Što se tiče doticaja žene, da čovjek, ne znam, zagrli ženu i slično tome, kad bi bila sa njim u itikafu i slično tome, oko toga je razilaženje među islamskim učenjacima. Uglavnom, ono što definitivno kvari, da ne ulazimo sada možda u te detalje, da vas ne umaramo, ali ono što je definitivno zabranjeno jeste intimni, znači, odnos, to bi pokvarilo itikaf. Šta je dozvoljeno čovjeku koji je u itikafu? Dozvoljeno da izjede, znači, radi potrebe napolje i dozvoljeno čovjeku da radi nešto što je muba, da mu neko dođe u posjetu, kao što su dolazile žene poslanika, pa bi on pratio je do vrata, do izlaza. I ona bi izišla, on bi ostao. Znači, da priča s nekim, da razgovara, kad bi se javio na telefon da ima nekakvu potrebu, da to nije sada, jeli, ometanje drugih, ne bi ni to smetalo. Dozvoljeno je, znači, da mu, kako smo kazali, da mu dođe neko u posjetu. Dozvoljeno je čovjeku da se okupa u džamiji, da uzme abdest, ako ima mogućnost tuširanja i kupanja, je li tako, u džamiji. Sve to nije problematično. Dozvoljeno je da ima nekakav šator svoj. Naravno, ako je to za korist ljudi, ali ako ima puno ljudi u itikafu, ne može svako imati svoje. Međutim, ako bi bilo, znači, malo ljudi u itikafu, pa da ima svoj šator, da mu se postavi dušek, da mu se postavi krevet nekakav gdje će spavati, posteljina, sve to ne bi smetalo, jer to je sve prenešeno od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem.
jer se u nekim predama kod Buharije kaže pa smo potom njegove stvari iznijeli iz džamije. Imao je tu stvari, imao je i dušek postavljen, znači za spavanje, i već posteljinu na kojoj je spavao. Čak neki učenjaci kažu da je dozvoljeno čovjeku da se oženi u vrijeme itikafa. Nije to kao da je šta? Kao kada je šta? Kao kada je muhrim, kada je u obredima. Tako. Pa kažu, može, evo, zašto sam rekao da treba da bude odvojeno, ili tako? Jer će se ljudi kažu dozvoljene ženice, ili tako? Dozvoljene ženi da bude itikaf koja je u istihali, koja ima, znači, vanredno krvarenje iz kapilara, dozvoljeno je, znači, da boravi ali treba, znači, da bude, znači, sigurna da time, znači, ne skrnavi, znači, ovaj, i da pazi na čistoću, jeli, džamije. Može li žena koja je u hajzu biti u itikafu? Ha? Ne bi trebalo, ne bi trebalo. Ali ona hoće. Ovo pitanje se tiče veze se za dvije mesele. Kad njih riješimo te mesele, onda ćemo riješiti šta je sa ženom koja je u hajzu. Znači, možeš to rješavati direktno. Nego prvo rješavaš pitanje posta. Treba li itikaf post ili ne treba? Mi kažemo ne treba post. Eto, odabrali mišljenje šta? Ne treba post. Znači, mogla bi biti, jer žena je dozvoljena da određene ibadete čini ako je bila šta u hajzu. Dova, zikr i tako dalje. Ovaj, kod neke uleme da čini seždu tilaveta i sl. Tome. Kod neke uleme da uči Kur'an gledajući u mushaf, da ga ne dotiče, da ne znam, da ponavlja ono što zna na pamet. Znači, neke ibadete može činiti ako je šta? U hajzu. Dobro, drugo pitanje je, tiče se čega? Molim? Ulazak žene u džamiju u hajzu. Kod učenjaka četiri pravne škole, to je zabranjeno. Imaju neki učenjaci koji to zvoli, izrazita manjina. Imaju hadisi o tome koji su došli po svemu sudeći da su svi slabi. Mogu li se pojačavati, to je predmet razilaženje među učenjacima. Pa onaj ko bi rekao, žena može u džamiji biti u hajzu, dok se hajzu nalazi u ciklusu, može boraviti u džamiji i ne uslovljava šta? Post, dozvolio bi ženi da bude. Ali kod apsolutne većine učenjaka, četiri pravne škole, znači žena dok je u ciklusu ne može, znači, ulaziti u džamiju. Što se tiče adaba i etike u itikafu, lijepo je da ljudi u itikafu što više provedu s čime? S telefonima. To je cirkus danas, cirkus po džamijama. Čak kad klanja, stavi telefon ispred sebe, ne može ga staviti u džep, nego ga stavi ispred sebe, jer nekako kad mu je pri oku, njemu draže. Kad je on njemu na oku tu ispred njega, on se drugačije se osjeća, ali kad ga stavim u džep, ne vidim ga. I on je ispred njega i dok je završio, nije rekao ni Allahume ente selam, on je već otvorio i traži tamo, ovaj već je on našao, već konektovao se i tako da. Znači, ljudi su postalo je, znači, drže u halka Kur'ana. Svako drži mushaf u ruci, čovjek je uzeo iPad, otvorio i čita s iPada. Nije problem živ bio, nije to zabranjeno. Niko nije rekao da je zabranjeno. Ali to nije mushaf. iPad nije mushaf. Možeš čitati, može biti stranica elektronska, ali iPad nema propise mushafa. Uzmi Allahovu knjigu, to je knjiga, i uzmi čitaj. Jer bojim se, znači, na takav način da smo znači, izbacili iz upotrebe koju još malo u džamiju, neću nikako potrebiti Kur'ane. Lakše ti je naći, i onako ljudi tako traže po indeksu traže koja je sura i šta je, lakše mi je to se naći u telefonu, otvori mi. Ako mi zapne, mogu i kariju, ključan mi prouči, ja ponovim za njim. Jednostavno, znači, mushaf nam je zamijenjen sa tim elektronskim verzijama, mi ne kažemo, to koristi u tramvaju, kad si u autobusu, u avionu, gdje nemaš mushafa pri ruci, gdje ti je možda mushaf teško nosati, dođeš negdje na ovaj, ja sjećam šta sam puta davno, jeli, dođem na aerodrom i sad treba čovjek da uđe u toalet da promijeni abdest, a mushaf s tobom. I onda ti odeš, gledaš gdje bi ga ostavio i dođeš abdest. I kad ga ostaviš i neko te vidi, aha, kaže,
Je li ovo moj zadnji danas let? Sam ja došao na aerodrom. Pa ja mushaf ostavio da idem abdestiti. Međutim, on ne zna šta sam ja ostavio i negdje ode. Na aerodromu niko nigdje ništa ne ostavlja. Nego se čuva dobro ono što imaš jer ostaćeš bez toga. I ti mushaf negdje ostaviš. Tako da smo upadali u razno razne neugodne situacije u tom pogledu. Te ljudi gledaju, ti si nešto ostavio i ode. Tako da je ovo je zamjena. Nije problematično kad nema, ali živ bio, sjediš u Allahovoj kući, uzmi Kur'an, ušake, otvori Kur'an i čitaj. To je preče i bolje. Ali eto, ako čovjek, ako to bude prepreka, čitaj sa telefona, nije bitno. Bolje je da se čita ikako, nego nikako, definitivno. Ali je, mushaf je ono što je između dvije korice i to se tretira, znači, mushafom koji ima propise uzimanja, ali tako, abdestom, ne abdestom, shodno razilaženju među islamskim učenjacima. Znači da čovjek što više provodi sa Allahovom knjigom, u zikru, u dovi, ako mu dosadi da nešto uzme i da čita, nije ni to problematično od hajra, ali je najbolje da provede, znači, u namazu, u zikru, u ponavljanju Allahove knjige, jer je mjesec Ramazan, znači mjesec Kur'ana, mjesec ibadeta, a nije mjesec stjecanja nauke. Ali da nam dođe neko da nam se obrati, ne bi ni to smetalo da malo razbije, jel tako, tu monotoniju, možda nekome bude monotono da samo sjedi i da uvijek jel, isti ibade čini, pa da bi čuo lijep nasijet, tako ne bi to smetalo, ali znači da većina vremena bude, znači da se ljudi posvete čemu? Da se posvete, znači, učenju Kur'ana i zikru i dovi, a da što manje, znači, da se manu razgovora i priče koja je dunjaluškog karaktera, rekla, kazala, a da ne govorimo onda o ogovaranju, prenošenju riječi, pričama koje samo mogu čovjeku šteti i može čovjek izaći iz itikafa. 10 dana proveo, pozahmetio se dobro i ostavio svoju porodicu i radno mjesto i uzeo svoj dragocjeni odmor koga je mogao iskoristiti negdje u Tursku, je li tako? To je moda, je li tako? U Tursku ići na odmor. I nakon toga ideš iz itikafa i nemaš nikakve nagrade. To je zaista veliki gubitak. To je veliki gubitak. I na kraju mu je ostalo onda šta? Da dovi uzvišenom Allahu da mu primi, jel tako, njegov itikaf i njegov ibadet, jer kakva korist od ibadeta koga uzvišeni Allah ne primi. Onim stvoritelja tebarek tala da nam se smiluje da primi naša dobra djela, da pređe preko naših loših postupaka. Wallahu ta'ala, namo salli Allahuma ala nabina Muhammed, wa ala alihi wa sallam. Allahu